U današnjem Telepresu ponovo sa velikim zadovoljstvom govorimo o uspesima niških učenika koji nas redovno obraduju postignutim rezultatima na velikim takmičenjima. Sutra, u sredu, 30. septembra u 14. sati, u svečanoj sali gimnazije Bora Stanković biće održana svečanost povodom dodele plakete i 3D makete učeniku Ivanu Damjanoviću zbog osvojenih nagrada na matematičkim olimpijadama. Gošća Telepresa je direktorka gimnazije Ljiljana Zlatanović. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Hvala na vremenu koje ste odvojili. Pripremate se za sutrašnju svečanost. Još jedan, da kažem, lep povod za organizovanje svečanosti u pitanju je vaš učenik Ivan Damjanović, učenik generacije, vaš maturant. Tako je. Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja je dodelilo plaketu i 3D maketu tim najboljim matematičarima u Srbiji. Ne samo matematičarima, nego su još 4 oblasti u pitanju: informatika, fizika, hemija, astronomija i astrofizika. Tako da je ukupno 23 učenika dobilo te iste plakete i različite 3D makete, s obzirom da se radi o Platonovim telima, pravilnim poliedrima, kojih je ukupno 5, tako da svaka učenik iz svake od ovih 5 oblasti u stvari dobija po jednu 3D maketu. S obzirom da je ovo bilo 56. takmičenje iz matematike, 56. olimpijada, ti učenici koji su dobitnici, odnosno koji su osvojili nagrade na matematičkim olimpijadama, dobili su kao 3D maketu, dobili su pravilan tetraedar, odnosno geometrijsko telo sa 4 jednakostranična trougla. Šta će konkretno značiti za vas, za vašu gimnaziju, naravno za same učenike, to je značajno priznanje? Pa jeste značajno priznanje. Zato smo se potrudili, s obzirom da je Ivan maturant, on je završio juna meseca školu i upisao elektronski fakultet. Mi smo se potrudili da njegove drugare iz gimnazije okupimo sutra, da pozovemo neke sadašnje dobre matematičare, profesore koji smo predavali, razrednog starešinu i još neke gosti iz Ministarstva prosvete, odnosno iz Školske uprave Niš, da prisustvuju toj svečanosti. I zaista posebno zadovoljstvo i veoma smo ponosni zbog toga što je on naš učenik. I drago mi je što Ministarstvo prosvete ima razumevanje, ima taj dobar odnos sa našim talentovanim đacima i svaki od tih učenika koji su dobili tu jednu plaketu imaju poruku sa potpisom ministra koliko je u stvari učenje važno za svakog mladog čoveka i da svakodnevni rad i trud u stvari obavezno donosi nagradu nekad u budućnosti. Lepa poruka. Da. Ne tako davno u prošlosti kod učenika je bilo interesantno zanimanje vezano za društvene nauke. Poslednjih godina ipak u Nišu se vratila ta popularnost ili to interesovanje za prirodne nauke, za gimnazije sa prirodnim smerom. Jeste, u pravu ste. Mislim da je malo i informatika, popularnost informatike, elektronike ponovo ponela to nadahnuće ka prirodnim naukama i ka matematici, što meni kao matematičaru je izuzetno drago, jer taj način razmišljanja neki može da poveže ne samo matematiku i razne nauke koje imaju neku korespondenciju sa matematikom, nego čak i društvene nauke, jer u svemu postoji izvesna logika. A kako je vama, profesorima, nastavnom, da kažem, kadru bilo teško da se prilagodite i tim zahtevima učenika koji, da kažemo, sa ovim novim nekim dostignućima imaju i sve veće želje i afinitet? Pa naša gimnazija već godinama važi kao neka matematička gimnazija, tako da smo evo dobili neku potvrdu ovih godina baš kao takva jedna popularna matematička, sad ne bukvalno matematička gimnazija, ali škola koja neguje te mlade matematičke talente i normalno decu koje su sklona prirodnim naukama, donela je na neki način i popularnost naše škole. Pa evo ove godine smo
kao i nekoliko godina unazad, treća škola po popularnosti. Po interesovanju učenika, da bome, za upis u školu. Pored osnovne vaspitno-obrazovne funkcije vaše gimnazije, rad sa talentovanim učenicima, pogotovo u onim vannastavnim aktivnostima, je neka, da kažem, vrsta specifičnosti vašeg rada. Pa jeste. Ono što jeste specifično za našu školu je da nemamo samo iz matematike dobre đake, nego imamo i iz svih prirodnih nauka. Evo, ove godine smo imali balkansko takmičenje iz geografije, recimo, gde su naši đaci iz Niša učestvovali. Imate preduzetništvo. Imate i učenike koji su dobili priznanja iz više oblasti, ne samo iz jedne grane. Imamo učenike koji su, recimo, koji su takmičili iz više oblasti, čak i 4-5 oblasti učestvovali na takmičenjima. Znači da su svestrani, a imamo i dar za preduzetništvo, odnosno za rad učeničkim kompanijama. Pa je naša ekipa, ta učenička kompanija, naša pobedila na državnom takmičenju iz preduzetništva i bila u Berlinu na takmičenju evropskom. Tako da su i tamo bili zapaženi. A kad je situacija sa bilingvalnim odeljenjem u pitanju, tu imate, da kažem, i specifičnost one prakse da mogu da učestvuju na nekim određenim festivalima, kao što je pozorišna grupa bila u pitanju, pa stiču neko novo znanje i iskustvo koje mogu da primene tokom školovanja. Tako je. Naša pozorišna grupa je učestvovala na festivalu u Novom Sadu onih predstava koje su napravljene na engleskom jeziku. Tako da su, to je prvi put ove godine organizovano i evo imamo već poziv za narednu godinu da učestvujemo na festivalu, tako da smo već tako počeli da pripremamo predstavu. Nova školska godina je počela. Kako uspešna, prethodna, završena? Šta očekujete u ovoj godini, pogotovo sa ovim profilima za učenike? Pa imamo onako neke savremene smerove, odnosno profile, to bilingualno englesko odeljenje, imamo računarski smer, novi smer, to je za učenika obdaren u računarstvu. Od njih zaista očekujemo uspeh ove godine, tako da postoji taj neki uspon u radu i u napretku škole godinama, evo već. I što potvrđuju ove rezultati u vidu između ostalog Ivana Damjanovića. Još jednom za kraj razgovora da podsjetimo sutra. Sutra u 14:00 u našoj svečanoj sali biće prigodna svečanost za dodelu plaketi, 3D maketi Ivanu Damjanoviću, koji je uspešan bio sve ove 4 godine u gimnaziji na matematičkim olimpijadama. Faktički priznanje ne samo njemu, nego i ostalim učenicima i vašim kolegama. I podstrek, u stvari, ostalim učenicima da, eto, da se i oni bave naukom i da dosta rade, jer rad u stvari donosi nagradu. Hvala vam, Ljiljana, na gostovanju u Teleprisu. Želimo vam puno ovakvih povoda za organizovanje svečanosti. Hvala. Hvala. Gošća današnjeg Telepresa bila je direktorka gimnazije Bora Stanković, Ljiljana Zlatanović.